Iako priznaje da je vlada tokom kampanje za lokalne izbore u Nikšiću dijelila socijalnu pomoć iz budžetske rezerve, ministar financija i socijalnog staranja Milojko Spajić tvrdi da su pomoć davali neselektivno i u skladu sa donijetim paketom mjera podrške građanima i privredi zbog koronavirusa. Jedini način da dijelimo tu pomoć je iz budžetske rezerve. Jer vi ne možete da dijelite tu pomoć iz budžeta koji nije predviđen. I budžetska rezerva je jedini način da se to uradi. Spajić negira da se radi o političkom uticaju na glasače i tvrdi da će objaviti kome je sve data pomoć. I dok će se na to pričekati, Dejan Milovac iz Vansa poručuje da je novac iz budžetske rezerve prije svega namijenjen za nepredviđene troškove, pa ovakva praksa nije dobra. Jako je loše da kad već imamo budžet, da se budžetom ne definišu troškovi koji su potrebni za tu svrhu i način raspodjele iz budžetske rezerve kakva smo do sada imali priliku da vidimo, najčešće je korišćen za određene zloupotrebe, ne bi nikako bilo dobro da se ta praksa nastavi. Sve ovo ponovo je otvorilo Pandorinu kutiju u vezi sa višegodišnjim netransparentnim trošenjem novca iz budžetske rezerve, koja seže još iz perioda vlada DPS-a. Iz Mansa posebno problematizuju vladin zaključak kojim su planirali raspodjelu 200.000 eura iz tekuće budžetske rezerve u prva tri mjeseca. Njima je bilo predviđeno da polovinu tog novca podijeli uži kabinet vlade, odakle uporno odbijaju da Mansu dostavi informaciju kome su sve dali novac. Već skoro gotovo dva mjeseca nemamo nikakav odgovor od generalnog sekretarijata. Nažalost, smatram da to nije dobar početak otklona od prakse koje su imale vlade u nekom prethodnom periodu. Ova vlada nastavila, znači, makar dio te pomoći da dijeli bez precizno definisanih kriterijima, mi još uvijek ne znamo ko je dobio i u kom iznosu dobio taj novac, da je potrebno doneti kriterijume, da bismo imali bitno drugačiji pristup trošenju novca građana u odnosu na to kako je bilo u prethodnom periodu. Preostalih 100.000 eura raspodjeljuju komisije za raspodjelu sredstava budžetske rezerve i za procjenu šteta od elementarnih nepogoda. Iz Ministarstva ekonomskog razvoja kažu da taj novac nisu koristili. Novom sistematizacijom Ministarstva financija i socijalnog staranja predviđena je Direkcija za socijalnu pravdu, koja će prikupljati zahtjeve upućene komisiji za raspodjelu dijela sredstava budžetske rezerve i procesuirati ih, a zatim dostavljati komisiji na dalje razmatranje i obradu. Na taj način će se, obećavaju iz Ministarstva ekonomskog razvoja, omogućiti transparentni način korištenja novca iz budžetske rezerve, baziran na principu da novac zaista ide onima kojima je najpotrebniji. To će naročito biti važno ako se usvoji vladin predlog budžeta po kojem je budžetska rezerva planirana na 75 miliona eura.